Praktična filozofija u eteru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije Praktična filozofija u eteru. Moje ime je Zoran Kojičić, a danas je s nama naš dragi gost, ponovno u eteru, docent dr. Luka Janeš. Luka, lijep pozdrav. Bog, dobar dan, pozdravljam naravno i tebe Zorane, a i sve slušatelje vašeg divnog radija i siguran sam da ćemo imati ugodan razgovor. Luka, hvala ti što si se još jednom odazvao našem pozivu. Luka, već smo te najavili onako naširoko u jednoj od prethodnih emisija, dakle samo da ponovimo da si docent na Fakultetu za filozofiju i religijske znanosti u Zagrebu, je li tako? Tako je. Fakultet filozofije i religijskih znanosti, tako dobro. Točno je, ali je dobro sročio. Odlično. Nada sve strana ličnost koju smo, kako kažem, već prethodno najavili i predstavili, međutim, za našu današnju temu, koja je onako nekako uokvirena pod naslovom filozofija u gradu, ja sam iz tog razloga i pozvao Luku upravo zato što se on bavi jednom od tema unutar filozofije koja je, ja bih rekao, možda najaktivnija u Hrvatskoj, odnosno u hrvatskim gradovima, u kojima se i događaju brojni simpoziji, događanja, predavanja i nekako Luka u toj, da je nazovemo situaciji, djeluje već godinama i vrlo aktivno, od organiziranja simpozija i to nekolicine u različitim hrvatskim gradovima, pa sve do organiziranja i javnih tribina, rasprava, filozofskog kafea, isto tako u Zagrebu. Tako da sve te nekako događaje sam mislio da danas ispomenemo i da pričamo o njima, i to pod okvirom tematike unutar filozofije koja se tiče bioetike. Bioetika je onako zanimljiv pojam, pa evo ja bih ostavio sad Luki malo prostora da nam on možda ovako malo stručnije objasni što bi to zapravo bila bioetika, kako se ona razvijala, onako nekako mali presjek i neko tvoje iskustvo, jel? Što bi bila bioetika, evo za početak? Možda za početak vrijedno spomenuti da iako ima itekako veliko filozofsku zanimljivost i tangente s filozofijom i da se izučava u okviru kolegija na raznim odsjecima za filozofiju, što u Zagrebu, što u Splitu i šire, zapravo nije filozofska disciplina, je li to često puta miješa, zapravo se radi o jednom puno širem horizontu, recimo djelovanja, ali koje ima itekako čvrste, jasne filozofske temelje i uporišta, pogotovo u kontekstu integrativne bioetike koje ćemo se, siguran sam, kasnije malo tijekom razgovora dotaknuti. A što se tiče možda povijesti razvoja samih bioetičkih perspektiva i strukturiranja dotične u jedan disciplinarni, recimo to tako, okvir, vjerojatno je također spomenuti da je zapravo dotična nastala prije svega kao na društveni pokret, kad to postavimo u jedan povijesni okvir. Dakle, radi se o početku 70-ih godina. Znamo da je tada bio zapravo jedan veliki boom diljem svijeta raznih aktivacija, aktivizama, što u kontekstu borbe protiv rata u Vijetnamu, što protiv aplikacije nuklearne energije, pogotovo u kontekstu recimo hladnog rata koji je tad bio u nekakvom svom boomu, recimo to tako, i svi ti zapravo aktivizmi i perspektive aktivista koji su kod njih skupljali zapravo su objedinjeni, možemo ih objediniti nazivnikom odgovornost, zapravo buđenje odgovornosti glede prava raznih recimo to tako kategorija, klasa, što ljudi potlačenih naravno prije svega, a u kontekstu recimo bioetike kao takve, recimo da bi mogli govoriti o aktivizmu glede zaštite i odgovornosti prema životu kao takvom. Kada govorimo o samim recimo faktima i knjigama, spisima koje su tu i autorima koji su recimo relevantni, ključni za taj period, tu definitivno moramo spomenuti
američkog onkologa nizozemskog podrijetla Van Rensselaer Potera, koji je zapravo, kao što sam rekao, bio onkolog, dakle medicinar bazično, pa tako da zapravo i povijest, odnosno početak samih bioetičkih promišljanja i djelovanja, s naglaskom na djelovanja, zapravo vežem uz medicinu, Međutim, tijekom povijesti, to je značajno spomenuti, jer se i dan danas zapravo tu zapravo dolazi do mnogih konfuzija, recimo to tako, gdje se zapravo bioetika promatra kao nova medicinska etika ili kao primijenjena etika zapravo u cijelom svijetu, pogotovo u kontekstu kontinentalne bioetike europskog, recimo to tako, tipa. Ona je zapravo proširena u sve zapravo relevantne pore zaštite onog životnog i proučavanja života kao takvog, tako da se zapravo ta mreža širi i na ekološka promišljenja, zaštitu dakle životinja, unutar zapravo i same medicine. Korisno je spomenuti i pitanje psihijatrije, koje je zapravo i mentalnog zdravlja, koje je pre svega pluriperspektivno, mnogo šire društveno područje problematike i djelovanja unutar iste nego li je samo isključivo medicinska, a možemo zapravo govoriti i o pitanjima GMO-a, dakle poljoprivrednim pitanjima i mnogim drugima, a da se vratimo na Van Rensselaer Potera i tu 1971. koja se uzima kao recimo godina kada je prvi, recimo to tako, bioetički, jasni bioetički dokument izdan, njegov bioetika Most prema budućnosti, koji je nastao nastavno na jedan članak koji je objavio godinu dana prije i koje zapravo se uzima recimo nekako u enciklopedijama kao prvotno korištenje zapravo tog termina bioetike i službeni recimo povijesni početak ovoga. Međutim, u zadnjih 10-15 godina baš ova struja europskih bioetičara zapravo je otkrila da je mnogo ranije od samog Van Rensselaer Potera njemački pastor, teolog i filozof Fritz Jahr upotrijebio dotični termin, dakle bioetik na njemačkoj varijanti, i koji zapravo već u startu povezuje, odnosno ukazuje na proširenje tih Kantovih etičkih postulata, i tu se zapravo prvi put spominje bioetika. Međutim, s obzirom da nisu bili u korespondenciji i sam Van Rensselaer Poter sa dijelom Fritza Jara, inače se radi o dosta nepoznatom autoru kojemu nije zapravo sačuvana niti jedna fotografija, ali koji je zapravo dosta značajan kao jedno isto povijesno uporište baš to bioetike filozofskog, etičkog, recimo to tako, tipa, a sam Van Rensselaer Poter gradio je svoj legacy, tako reći, u kontekstu povezivanja zapravo medicinara, odnosno medicinskih pitanja, bioloških, dakle prije svega pitanja sa pitanjima etike, i tu je isto s te strane zapravo jasno naznačen to je jedan pluriperspektivni, odnosno interdisciplinarni karakter same bioetike, a konkretno zapravo što se tiče samog Van Rensselaer Potera, bitan je taj božanski komitet takozvani koji je organiziran povodom priče o dodjeljivanju organa, odnosno bubrega, i zapravo bilo jedno veliko prvo to recimo tako službeno povijesno bioetičko pitanje, kome bi zapravo trebao pripasti određeni organ kad imamo zapravo mnogo kandidata, tako da su tu zapravo počeci, začeci i povoji organiziranja raznih odbora u kojemu su zapravo sjedili ne samo medicinari, nego i mnogi drugi predstavnici drugih disciplina, a na početku je to zapravo bilo rezervirano za medicinare, etičare i pravnike, recimo to tako, a iz toga se zapravo kasnije su se razvile mnoge druge perspektive, i ono što je još značajno u kontekstu Van Rensselaera spomenuti, da je zapravo bio u bitnoj mjeri induciran i kasnije 10 godina, 12 kasnije u svojoj globalnoj bioetici zapravo i sam naslov, dodatak naslovu posvećuje Aldu Leopoldu, američkom šumaru, ekologu i zaštitniku okoliša i filozofu, mogli bismo reći filozofu prirode punopravnog podrijetla, i zapravo vidimo da je i samim spisima Alda Leopolda i svoju medicinsku, recimo to tako,
medicinski doseg spoznaja i djelovanja proširio u kontekst cjelokupne ekologije i ekoetike sa naglaskom na život kao takav, ne samo na život ljudskih bića, jeli? Eto tako recimo možda ukratko, a bitno je recimo možda što spomenuti kada već tražimo i definiciju što je zapravo dosta nezahvalno područje određeni filozofi tu kod nas pokušali su sa nekim potpuno, ja bih rekao, pogrešnim premisama, odnosno pokušajima davanja nekakvog horizonta definicije koji bi uključio zapravo tezu da koliko god ima bioetičara, toliko ima definicija bioetike. Mislim da je to zapravo pogrešno, pa i u disciplinarnom kontekstu pogubno, zato što otvara jednu veliku relativnost, jeli, a već sama sintagma bioetika i bios i život kao takav već je zapravo dosta toliko širok i rasprostranjen da ga teško možemo precizno dati u ruke definicijskog korištenja svakom konzumentu, odnosno prijanjatelju bioetičkoj problematici, ali mogli bismo recimo iskoristiti svakako tezu prisutnu u dijelu etika i bioetika našeg, tako reći, oca hrvatske bioetike Ante Čovića, dugogodišnjeg profesora na odsjeku za filozofiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu, zadnjih godina na hrvatskim studijima, ujedno je i prorektor za kvalitetu sveučilišta u Zagrebu, a u samoj svojoj toj bioetici tvrdi sljedeće, to sam jedan dio izvukao, nije puno, par rečenica, ali zapravo jako dobro pogađa mnoge pokušaje, odnosno objedinjuje mnoge pokušaje definiranja i pristupa samoj bioetici kao takvoj. I kaže on, dakle, bioetika je zapravo nastala kao inovativni način moralnog orijentiranja u delikatnim situacijama koje su proizlazile iz primjene znanstveno-tehničkih postignuća u području medicine. Inovativna je bila zamisao da se orijentacija u sagledavanju i razrješavanju zaoštrenih moralnih dilema potraži u interakciji različitih moralnih i profesionalnih perspektiva koje bi se objedinile u institucionalnom okviru etičkog odbora. To ono što sam bio malo prije spominjao u kontekstu tog božanskog komiteta. Pa nastavlja Čović, tako će se intendirana raznolikost u sastavu prvih bioetičkih tijela preslikati u pluriperspektivizam kao temeljno metodološko određenje bioetike. Dakle, osim te pluriperspektivnosti koju Čović naglašava, vrijedno je spomenuti već ranije natuknut moment interdisciplinarnosti i transdisciplinarnosti u kontekstu koje je zapravo poanta discipline kao takve pri pristupanju određenom problemu, ugrozi života kojeg god tipa zapravo nije dominantna, nego se fokus stavlja na sam problematiku, a što zapravo samu bioetiku čini mnogo, recimo to tako, moralnijom od same etike, ako uvažimo onu podjelu da zapravo moral vezan uz djelovanje, uz praksu, a etika uz, recimo, refleksiju o samom djelovanju, ne. Tako da je to dosta bitno, a i moment integrativnosti u kontekstu i povezivanja s jedne strane svekolikog života u jedan ciklus, jedan pojam koji je vezan uz obilježen odgovornošću i pristupanjem sa određenim intelektualnim i etičkim i mnogim drugim značajem, je li tako, i to bi bili recimo nekako 4 postulata jako bitna, a evo recimo što se tiče same bioetike, samo ću to još pokušati njegove definicije u idućem poglavlju iznijeti. Kaže, dakle, bioetiku možemo definirati kao pluriperspektivno područje u kojem se u interakciji raznorodnih perspektiva stvaraju uporišta i mjerila za orijentiranje u pitanjima koja se odnose na život ili na uvjete i okolnosti njegova očuvanja. I eto, to bi bilo recimo ja mislim što se tiče definicijskog dijela dovoljno. Ako želiš još mogu pojasniti neki od momenata, ali siguran sam da je bilo i više nego jasno i konzistentno, recimo to tako. Apsolutno, i hvala ti na ovom iscrpnom odgovoru koji je još i potkrepljen i definicijama i još literaturom, jel? Bismo li onda mogli onako možda najjednostavnije reći da izuzmemo čak na stranu tu definiciju, da je možda ključna riječ u bioetici zapravo život?
je apsolutno život i zapravo djelovanje svjesno, odgovorno i zapravo odgovorno u kontekstu razvijanja, recimo to tako, antropocentričke te jedne pa možda mogli bismo reći i kočnice same etike, a i s naglaskom na baš taj moment djelovanja, dakle u prostoru, a ne samo recimo reflektiranja, teoretiziranja i raspravljanja o problemima. Dakle, ta jedna praksa bi bila, ja mislim, ključ u tome definicijskom modelu, odnosno intencionalnom onoga čime se sami bioetičari bave, jeli? Zato smo i tu se i bavimo i tom praktičnom stranom i u ovoj emisiji, pa onda smo zato i izabrali i bioetiku baš kao upravo temu za ovu našu epizodu. A s obzirom na to da je bioetika toliko i rasprostranjena i toliko i zanimljiva, možeš li nam navesti nekako možda ili čak kategorizirati, u bioetici postoji više tema kojima se bioetika bavi, međutim ne bavi se ipak svime i svačim. Možeš nam možda malo kategorizirati koje su to neke osnovne ili najznačajnije teme koje se danas proučavaju u bioetici? Mislim da sam već dijelom na taj odgovor i odgovorio na početku, možda da ga sad malo preciziram i proširim, ali i mogu se zapravo i valjalo bi se poslužiti našim lokalnim primjerima za početak, jeli ne, recimo u kontekstu baš samog znanstvenog centra izvrsnosti za integrativnu bioetiku kao jednim vidom institucionalnog uokvirivanja i proširivanja zapravo tradicionalnih bioetičkih horizonata orijentacija. Dakle, imamo razne znanstveno-istraživačke odbore, primjerice ja vodim one za znanstveni istraživački odbor za psihu, dakle gdje se bavimo pitanjima mentalnog zdravlja, a u sklopu kojeg zapravo imamo aktivne i filozofe i medicinare, dakle što psihijatre, što osobe koji se bave javnim zdravstvom, jeli ne, a javno zdravstvo, zapravo i Hrvatski zavod za javno zdravstvo je bio jedan od pokrovitelja naših određenih skupova, a koji je zapravo jedna spona između te nekakve znanstvene medicine u Hrvatskoj i društva zapravo a to je onaj poanta svih bioetičkih, ja bih rekao, praksi i pitanja kako zapravo doći u okvire društva i implementirati te modele kao nekakve opće društvene norme. Imamo osim tog centra za bioetiku i psihu, imamo tu centar u kojem se bavimo isključivo pitanjima zaštite životinja. Postoji centar koji se bavi zapravo tehnološkim pitanjima zapravo opasnosti korištenja određenih tehnikalija, tehnološke opreme, a i propitivanjem same tehnike kao takve. Ne. Imamo odbor koji se bavi zapravo pitanjima odnosa medija i same bioetike, koji je zapravo isto dosta zanimljiv. Postoji tu zapravo i postoje tu još i mnoga područja koja se bave samom pedagoškom praksom i edukacijom i to je zapravo jedan jako bitan moment sam u kontekstu bioetike, zapravo ulazak u srednje škole i fakultete i je zapravo a koji je zapravo usko vezan uz transdisciplinarni okvir koji uključuje u sebe zapravo primjenu raznih načela vezanih uz problematiku ugroze života i zapravo opstojnosti života kao takvog, koji zapravo ulazi u svakodnevno društveno, kao što sam već rekao, socijalno korištenje kao takvo. Imamo tu i odbor za ekološka pitanja, odbor za GMO, dakle za genetski modificirane organizme koji je usko vezan uz pitanje primjene tehnike kao takva. Imamo i zadnje organizirani, odnosno pokrenuti odbor za bioetiku, znanstveno istraživački odbor za bioetiku i sport, koji je jedan novum, recimo to tako, u novim prostorima, a zapravo sama bioetika i sport su u fokusu već zadnjih 20 godina mnogih svjetskih istraživača, pa čak i onih američkih, tako da vidimo u kontekstu ovog da je zapravo dosta proširena mreža djelovanja samih bioetičara. Već sam spomenuo ranije kako je, odnosno u uvodu ovog razgovora, kako u Americi još uvijek vlada nekakav opći zatvoreni sustav bioetičko-medicinskog tipa, međutim i to se recimo
nekako lagano i mijenja, a pogotovo recimo u kontekstu baš implementacije i povezivanja bioetike sa filozofskim savjetovanjem kao takvim, pa tako se baš nedavno vodio razgovor sa Suzy Ferrarello koja predaje na California State University, gdje sam gostovao zapravo isto sa jednom temom ovako sličnog tipa i gdje ona i sama posvjedočuje da se zapravo jako teško ulazi njihove bioetičke krugove, koji su zapravo principalistički nastrojeni u kontekstu te nove medicinske etike, a vidimo da je u Europi to dosta ekološki, recimo tako, nabijeno, ali još uvijek isto naravno većinom se predaje i sama bioetika na medicinskim fakultetima, što je slučaj zapravo tu i u Zagrebu, a i u Rijeci, recimo dva nekakva temeljna primjera. Dobro, mene sad zanima kako si spominjao i ovu američki pristup i ovaj europski pristup. Mi ovdje nekako na ovom našem području u Hrvatskoj napose imamo također jedan jedinstven, poseban pristup koji je doduše puno otvoreniji i radi se naravno upravo o tom pojmu koji si ti već i spomenuo, o integrativnoj bioetici, pa možeš nam možda nešto malo više objasniti sad, recimo, koja bi bila neka osnovna razlika između tih triju pristupa ili ako ima još neki koji je tebi onako posebno zanimljiv, a u čemu je zapravo ta posebnost integrativnog pristupa? Spominjao si već pluriperspektivnost i takve pojmove, pa ako nam možeš malo detaljnije to objasniti. Da, pa ovo je taj naš, kako sam rekao, lokalni proizvod, zapravo akademski proizvod koji je nastao u radnji njemačkih i hrvatskih znanstvenika. Dakle, tu je radnje spomenuti Ante Čović, iz te njemačke strane vrijedno spomenuti Valtera Švaljera i njegovog asistenta Hofmana, a s ove hrvatske strane Čovićev asistent Hrvoje Jurić, isto definitivno vrijedan spomena, a zapravo i prije čak tog, kako bismo rekli, pokušaja, odnosno nastanka dotičnog horizonta, orijentacijske jedne discipline koja je zapravo i proširuje ove znanstvene horizonte. Početak možemo tražiti u Lošinjskim danima bioetike, dakle iduće godine će baš biti 20. godina i možemo čisto samo kad bi otvorili programske knjižice raznih inačica, dakle posljednjih 20 godina, 21 prošle godine se nije održao zbog korone, covida i to ne, distance i epidemijskih, odnosno pandemijskih mjera, protopandemijskih mjera, vidimo zapravo kolika je širina prvo institucija, odnosno osoba i institucija s koje one dolaze, a kao izlagači na dotičnom skupu, pa tu stvarno vidimo raspon od, osim samih medicinara i filozofa, vidimo antropologe, vidimo socijalne radnike, vidimo zapravo mnoge povjesničare, umjetnike koji su se zapravo angažirali u dotičnu priču i to zapravo u tom sklopu i u kontekstu usporedbi sa recimo bioetikama prethodno nekakvog tipa i pokušajima institucionaliziranja, definiranja i postavljanja nekakvog znanstvenu, metodološku, jasnu hijerarhiju, zapravo baš taj moment pluriperspektivizma koji uključuje dakle u sam kontekst tog orijentacijskog djelovanja, ne samo znanstvene perspektive, znanstvenike nekog egzaktnog usmjerenja, nego zapravo otvara vrata i kulturološkim dimenzijama koje zapravo ubrajamo i one, prije svega umjetničkog podrijetla pa i religijskog, a u kontekstu etnološkog, ljudskog, antropološko-etnološkog tkiva, a što je zapravo često puta donosilo i mnoge kontroverze, a prije svega iz konteksta nekakve jasne, egzaktne, recimo to hladne znanstvene domene, koja zapravo u svoje recimo to tako pod navodnicima cinično neuprljane akademske halje ne dopušta zapravo pristup plebejcima ne akademskog tipa. Međutim, kada postavimo horizont bavljenja bioetičara, integrativnih bioetičara na plan života kao takvog i recimo u kontekstu čovječanstva i individualnosti koju zapravo svako od nas u sebi nosi, vidimo da je zapravo osim samih, da smo mi prije svega živuća bića, živuće osoba, tek onda znanstvenici, a utoliko je zapravo obilježeni
raznorodnošću, šarolikom raznorodnošću pristupa, perspektiva, kulturoloških recimo dimenzija i prostora iz kojih dolazimo, jedinica, i da se zapravo mora okrenuti taj jedan hladni akademski kotač iz same statističke domene, beživotne, ja bih rekao statističke domene, na tlo samog događanja života, odvijanja života, dakle u ono što sam spomenuo u kontekstu problema, a imamo zapravo itekako mnogo problema, ne samo u kontekstu klimatskih promjena koje su recimo možda komercijalno najistaknutije, nego već recimo u kontekstu Hrvatske sa problemom pretjeranog zapravo i ne kako bismo to najpreciznije nazvali, zapravo glupavog u nekakav horizont dugoročnosti usmjerenog tretiranja šuma, recimo, i tamanjenja šuma, gdje se to zapravo, koliko god mi to ne vidimo zapravo u Hrvatskoj 10 gradova, 15, sve općenito zapravo ostalo jedno ruralno područje koje, nažalost, demografski izumire i gdje vidimo zapravo samo šume u smislu kao pa to bude šuma se pobrinula za sebe, međutim kad vidimo da se enormna zapravo sječa odvija po tim od društva udaljenim krajolicima i krajevima, vidimo jedan veliki problem. Imamo tu s druge strane veliki problem voda, recimo. Imamo da su naši hrvatski izvori zapravo gotovo potpuno u rukama stranaca, što je potpuni paradoks, jer Hrvatska i postojale su razne tendencije da se zapravo voda zaštiti Hrvatske i hrvatske rijeke kao pravno tijelo, što je bilo isto jedan, što je sad još uvijek u pokušajima. Dakle, imamo zapravo jedan veliku problematiku, a u ono doba kada je nastajala sama bioetika, to je bio veliki problem sa nuklearnom energijom. Recimo, evo sada opet jedno zadnjih 30-40 godina dosta stala ta priča, ali sad ne znam koliko si upratio da se zapravo već diljem Europe, mislim da se već počela raditi 10 nuklearki, postoji veliki problem sa energijom općenito u svijetu, a kriza sad dolazi tek zapravo uskoro uzrokovana pandemijom koju zapravo još ne vidjeli smo da cijene lagano idu gore, ali što se tiče energenata samih, to je jedan veliki problem, a ove zapravo osim samih tih nuklearki koji su ipak u paradoksalnom jednom kontekstu možda i najsigurnije po okoliš, najmanje zagađujuća opcija. Vidimo alternativa u vidu recimo hidroelektrana, koliko se tokova tu promijenilo, koliko se zapravo prirodnog raznolikosti prirode i života koja je unutar dotične bujala zapravo uništila, a sve po zapravo jednom obrazcu ljudskog komoditeta koje nije zapravo uključilo taj moment odgovornosti i dugoročnosti zapravo koju iziskuje suživot sa prirodom i okolišem, i tu zapravo dosta bitno spomenuti u kontekstu zaštite okoliša koja je toliko napucana u nekakvom tom već se ponavlja se kao papagajski u raznim medijima, a bez da se zapravo nekakva osnovna preispita, osnovna paradigma konteksta da zapravo okoliš nije oko nas, da je okolo nas, ne da smo zapravo mi dio tog okoliša, također, i da je moramo zapravo promijeniti tu jednu zapravo prije svega misaonu paradigmu odstranjivanja divljine kao nečeg opasnog od čovjeka udaljenog i zapravo biti pošteni na tragu Alda Leopolda i njegovih postulata, da zapravo smo mi također isto dio tog općeg života i da smo mi isto zapravo jednim putem u bitnoj mjeri prirodna i divlja, recimo to tako, bića, i da dugujemo zapravo mnogo toga samom prirodnom cirkularitetu, a šume su tu dosta bitne zato što se i ne samo zbog kisika koji proizvode, nego zapravo i u jednom teorijskom kontekstu kao savršena jedna prirodna biološka tvornica koje kakve raznolikosti koja zapravo od koje možemo mi kao bića, društvena bića, civilizacijska, ljudski, humanistički, da tako kažemo, usmjerena bića zapravo itekako mnogo naučiti, a prije svega u kontekstu toga ne prelaže na mjere i zapravo pa ja bih rekao i pravedne životne raspodjele koja zapravo ima svoj nekakav smisao dugoročnosti kao cijelina, kao jedan zapravo živi organizam, i to je zapravo neka velika i možda najteža zadaća zapravo integrativnih bioetičara. Još što je tu recimo bitno za spomenuti pitanje otpada koje
veliko zapravo pitanje, ne samo u Hrvatskoj, Zagrebu, nego u svijetu, i u sklopu kojeg zapravo planiramo u kontekstu koje problematike planiramo mnoge projekte koje bi uključivali onda u kontekstu zapravo tog integrativnog, pluriperspektivnog i prije svega transdisciplinarnog okvira, s jedne strane znanstvenike, s druge strane same poduzetnike, a s treće strane i udruge NGO-a, i to je zapravo, mislim da tek objedinjavanjem tih tri perspektiva možemo dobiti jedan društveni okvir koji zapravo kasnije ulaskom u same škole, edukacijske ustanove u dugoročnom jednom kontekstu zapravo može donijeti promjenu tog osnovnog kognitivnog, ja bih rekao, sklopa koji je zapravo najveća promjena i gdje mi zapravo unatoč raznim buđenjima, raznim pozitivnim efektima koji su zadnjih 50 godina nastali u kontekstu i proizašli iz bioetičkih perspektiva, zapravo još uvijek u mnogim dijelovima svijeta, pa i tu nisu zaživjeli do konteksta da zapravo prepoznajemo važnost i zašto bi bilo uopće važno, mnogi od nas ne prepoznaju zašto bi bilo važno zaštititi okoliš, zašto bi bilo dobro raspodjeljivati zapravo, odnosno rangirati otpad, i zašto se to tiče svih nas, a ne samo određenih pojedinaca, ne. To su zapravo nekakva ključna pitanja s kojih su integrativno bioetičke premise nastale, a recimo što se tiče same možda definicijske razlike između bioetike i integrativne bioetike ili specifikuma, da ih tako možda preciznije nazovemo, radilo bi se recimo kod integrativne bioetike da se tu radi o jednom, da se ne radi o znanstvenoj disciplini, nego o jednoj orijentacijskoj disciplini, dakle gdje je naglasak na orijentaciju u moralnom prostoru sa naglaskom na djelovanje. I tu je recimo možda bitno spomenuti u tom kontekstu taj jedan jako bitan odbor koji je djelovao u sklopu Ministarstva zaštite okoliša i obrazovanja, tad se tako zvao se, mislim, i drugačije malo, odnosno odbor za prevenciju, odnosno graničenje, odnosno razgraničavanje korištenja GMO-a u Hrvatskoj, a koji je bio tamo do 2004. 2005. tekako aktivan i koji je imao svoje jasne bioetičke predstavnike unutra, međutim s vremenom se to dosta malo rasplinilo kad su kako bismo rekli, američke poljoprivredne velmože zapravo pod navodnicima pristojno zamolile naše medije da malo i vladu da malo anuliraju, odnosno udalje te horizonte priča koje ne uključuju GMO sjeme u Hrvatskoj, tako da je GMO itekako prisutan u Hrvatskoj danas, recimo. Ali protiv čega se itekako valja boriti, i opet zapravo ovim ne pozivam da se i ta priča malo osvijesti, je li ne? Spomenuo si jako širok spektar jako zanimljivih tema i jako lijepo si to sve izrazio i hvala ti na tome. Jako mi je zanimljivo da u principu upravo to razmišljanje o životu iz toliko širokih perspektiva, kako si sam rekao, perspektiva i recimo poduzetnika, i medicinara, i filozofa, i psihologa, kako to sve dolazi zajedno upravo u ovom prostoru bioetike i u svim tim temama koje nas zanimaju. Nažalost, bližimo se kraju emisije, pa za tebe imam još ovako jedno pitanje, da možda nam malo objasniš upravo tu sferu aktivnosti, aktivizma u kojoj ljudi koji se bave bioetikom iz različitih strana i sfera, znamo da imamo i pravnike koji su tu uključeni, imamo i medicinare, imamo i psihologe, imamo i filozofe i sve ostale. Imamo i dosta događaja upravo koji se organizira. Imamo i centre u Osijeku, u Splitu, u Zagrebu, u Rijeci, ako se ne varam isto možda, koji se isto bave tim pitanjima i koji su uključeni i angažirani, koji redovito održavaju i tribine i konferencije i sva ta događanja. Pa kako ta bioetika izgleda u Hrvatskoj danas iz takve neke perspektive? Ako nam možeš samo za kraj još to malo prokomentirati i kako vidiš recimo možda neku budućnost tih događaja i značaj koji bi takvi skupovi i takve prilike mogle pružiti tim ljudima koji se bave bioetikom. Hvala, odlično pitanje. Evo ta 4 grada koja si nabrojao, zapravo osim Zagreba, Rijeka, Split i Osijek zapravo su dionici, odnosno mjesta gdje stoluju centri, regionalni centri za integrativnu bioetiku, a kao sastavnici znanstvenog centra izvrsnosti za integrativnu bioetiku zaista ima toliko pregršt događaja koji se zbivaju, nema ih smisla sve nabrajati, ali evo recimo sad baš u Splitu je uskoro su dani
kulturne animalistike gdje kolega Čurko i kolega Guđe zapravo guraju tu priču jednog ovog priča koja se usmjerava na recimo jedan osviješteni pristup, odgovornost prema zapravo životinjama, odnosno neljudskim živim bićima, neljudskim životinjama, kako je to zapravo precizirano. Tamo meni se sviđa, ta isto definicija. Recimo u kontekstu Osijeka, Osječki dani bioetike su također uskoro. U Osijeku se ekipa Ivica Kjelan već spomenuti i ekipa fokusiraju oko pitanja poljoprivrede. Zapravo je bio to prvi onaj skup koji se održao prije 3-4 godine gdje je kontekst GMO-a bio u priči. Riječani su zapravo dosta vezani sa medicinski dio koji uključuju, oni zapravo imaju na medicini, to je dosta značajno i vrijedno spomena, zapravo imaju unutar same faksa za medicinu, fakulteta za medicinu sveučilišta u Rijeci, imaju zapravo jedan društveno-humanistički filozofski zapravo odjel, odsjek, pa vidimo i taj dio da se tu zapravo taj jedan interdisciplinarni okvir širi u Zagrebu. Mogu recimo navesti primjer skupa bioetika i aporije psihe koji sam sam započeo kao nastavak tribina bioetički utorak i aporije psihe na Filozofskom fakultetu, gdje smo zapravo dali prostor za komunikaciju i govor nekim osobama i znanstvenicima koji nemaju zapravo baš previše medijskog prostora za govor, tako da je recimo jedan od osnovnih možda opipljivih učinaka koje je zapravo bioetika tu kod nas u Hrvatskoj, a i koju će u budućnosti svakako moći gajiti taj zapravo jedan prostor javnog nastupa, javnog događaja preko kojeg se zapravo okupljaju na izgled suprotstavljeni tabori, a i zapravo iz kojih proizlaze mnogi vrijedni projekti. A što se tiče same bioetike i aporije psihe, zapravo sad smo tu angažirani smo oko priče strategije razvoja mentalnog zdravlja u Hrvatskoj, pa planiramo zapravo preko toga mnoge zapravo bioetičke sadržaje u tom sklopu, ali zapravo neke nove odsjeke koji bi se bavili mentalnim zdravljem u Hrvatskoj i zapravo psihosocijalnim vještinama, a već sam spomenuo ranije i više puta tijekom ovog razgovora kako je mentalno zdravlje isto pitanje zapravo svi u nas koji se tiče čitavog društva i nije zapravo poanta hospitalizacije i nekakvog medicinskog oštrog rezanja, propisivanja tableta i razno raznih bolesti, odnosno dijagnoza, nego zapravo uključivanje te priče u horizont osnovnih srednjih škola, prevencije i razbijanja stigme, destigmatizacije. Počinjemo isto jednu zaista vrijednu priču sa ekipom iz Međimurja, sa Sinišom Golubom koji je napravio prvi prijevod Leopoldovog ljetopisa Sunčanog okruga, koji bi njegov predlog bio da se to zove zapravo Agencija za etiku zemlje, a etika zemlje je zapravo taj jedan ključni Leopoldov koncept uz ekološku savjest, tako da se zapravo a ideja je bila zapravo da se objedine NGO i da se djeluje na društvo i ono što bi ja možda recimo stavio tu kao jednu sugestiju i možda prijedlog, orijentaciju za unapređivanje i djelokrug širenja u prostor, implementaciju ideja bioetike u prostor društva, zapravo više uključivanje lokalne zajednice i poduzetnika i samog društva još dalje zapravo u kontekst bioetičkih priča, a što uključuje zapravo i razvoj i promicanje bioetičkog sadržaja u lokalnim zajednicama, manjim zajednicama i zapravo pružanje jedne koristi i zapravo uvjeravanja da je to dobar put za naše pre svega poljoprivrednike, a i za mnoge druge zapravo koji se bave, koji su usko vezani uz pitanja zagađenja okoliša i zapravo njegovu zaštitu. Dakle, više društva, više još edukacije po školama i približavanje bioetičkog kao građanskog bontona, a ne kao nekakve udaljene pod etike, vrste etike, filozofske discipline. Dakle, bioetika prije svega integrativna bioetika kao jedan recimo još na filozofskim temeljima uzdignuti, odnosno prošireniji horizont orijentacije i nuđenja zapravo rješenja
mora biti otvoren zapravo, ako ćemo slijediti liniju definicije zaštita života na svim razinama, okolnostima koje ga uvjetuju, zapravo treba onda omogućiti takav jedan okvir društvu kao takvom, da ne bude nešto elitno otuđeno od zajednice, nego zapravo nešto što je dostupno i što je zapravo logični jedan tijek razvoja, mislim, takvog društva, i da zapravo otvorimo vrata toj bioetičkoj epohi, kako je sam Ante Čović naziva. Ja se nadam, Luka, da će se svi ovi tvoji pozivi i ovi prijedlozi ostvariti. Ja sam siguran da ćeš i dalje nastaviti se boriti, da ćeš i dalje nastaviti raditi ovako žustro, snažno i aktivno kao što si radio i do sada. A nadam se da će biti još neke prilike u nekim budućim emisijama da se čujemo i da popričamo o ovim sličnim temama. A ja ti se do tada ili za sada stvarno iskreno zahvaljujem na sudjelovanju u ovoj emisiji, što si odvojio vrijeme za nas. Hvala tebi, Zorane, i još samo malo da se na kraju izreklamiram. Evo, sad uspio sam na svom novom fakultetu zapravo probuditi, odnosno pokrenuti opet angažman vezan uz bioetički centar, tako da sam počeo sastavljati poslovnik i preko toga svakako planiram započeti nove serije tribina i raznih aktivacija projekata koje bi uključilo i tu jednu političku zapravo dimenziju, a bez političke dimenzije i volje niti ovaj društveni proizvod zapravo i implementacija za dobrobit cjelokupnog društva nije moguće. Evo, tako malo za kraj. Hvala ti lijepo na izvrsnim pitanjima i nadam se da sam dostojanstveno, a i interesantno odgovarao na dotične. 100% sam siguran u to, barem meni, siguran sam i slušateljima, i hvala ti, evo, želim ti puno uspjeha i sreće u ovim daljim pothvatima. Znam da si pun ideja i da ćeš to sigurno i ostvariti. Hvala ti još jednom i evo, i hvala i našim slušateljima do neke sljedeće epizode i do novih filozofskih tema. Lijep pozdrav svima. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.